Bivši režim i ljudi koji su ga predstavljali nisu imali sposobnosti i znanja da efikasno upravljaju gradom, ali su i tekako znali da budžetska sredstva neracionalno troše, ne bi li sebe predstavili kao uspešne zaštitnike zrenjaninske imovine. Dok su javnost lagali o nasleđenim dugovanjima, zapravo su nasledili najveći budžet u istoriji grada Zrenjanina. I to je budžet od preko 3 milijarde i 800 miliona dinara. Međutim, od 2008. godine počinju konstantno da smanjuju budžetske prilive i opterećuju budžet sve većim zaduživanjima. Zbog toga, gradska uprava danas ima preko 500 miliona dinara obaveza prema korisnicima. Od te sume, samo za ugostiteljske usluge, bivši gradonačelnik i gradsko veće zadužili su se preko 465.000. Skupština grada takođe, preko 450.000 dugovanja samo na ugostiteljske usluge. Kakva je situacija u javnim preduzećima? Direkcija za izgradnju i uređenje grada. Budžet prema direkciji ima dugovanja od oko 60 miliona dinara. Sportski objekti, oko 20 miliona, i to su pored dugova za struju, grejanje i redovno održavanje, dugovanja za radove na bazenu i hali. Gradska toplana. Samo Srbijagasu duguje preko 900 miliona za utrošen plin. Gradska stambena agencija, krajnje nezavidna situacija. Budžet prema Gradskoj stambenoj agenciji ima dugovanja u iznosu od oko 9 miliona dinara, a sa druge strane ona ima potraživanja na ime aktivnih i pasivnih zakupaca poslovnog prostora i stambenog poslovnog fonda oko 120 miliona dinara. Mesne zajednice. Kod mesnih zajednica ostao je dug za samodoprinos i to oko 9 miliona i oko 11 miliona za redovno poslovanje. Dobar deo duga za redovno poslovanje do današnjeg dana je izmiren, gotovo polovina. Vodovod i kanalizacija. Prema Vodama Vojvodine, ovo preduzeće ima dugovanja od čak 300 miliona dinara. Mora se naglasiti da je zapravo glavnica duga oko 40, a sve ostalo je na ime kamata. Zašto i odakle toliki dug? Zbog nakaradnog zakona prema kojem je naš Begej kanal, a ne reka. Zbog toga plaćamo vododoprinos. Dovoljno je da pokrajinska skupština ponovo izglasa da je Begej reka, a ne kanal, i da plaćanje prestane. Mi ćemo se svakako zalagati za to. Dakle, da rezimiramo. Bivši režim je 2008. godine došao na najveći budžet u istoriji grada Zrenjanina, skoro 4 milijarde dinara, a stanje na dan 30. jun 2012. godine je preko 500 miliona minusa. Nakon rebalansa, krajem meseca, izaći ćemo sa novim podacima.